U okviru ovog vikenda mi ćemo imati priliku da učestvujemo u konferenciji Strip nasljeđe i savremena umetnost koji se dešava u okviru konferencije Remix Comics. Imaćemo mnogobrojne govornike iz zemlje i inostranstva, strip crtače koji će nam prezentovati kako oni to u svojim zemljama rade, na koji način se popularizuje u njihovim zemljama strip i zašto je važno vratiti ga ponovo na velika vrata. Takođe imat ćemo bogat muzički program koji će se dešavati ova dva dana u kreativnom distriktu. Stižu nam bendovi poput Lufthanse, Stray Doga. Imaćemo priliku da slušamo Keckesa i Cervantesa. Takođe u toku je radionica Uroš Predić kao strip junak. To je naš program koji radimo sa Galerijom Matice Srpske i u okviru velike izložbe Uroš Predić za sve.